Pa juče smo imali predstavnike i danas imamo. To je ženska ekipa osnovne škole 8. septembar. Nažalost, juče su naše učenice izgubile obe utakmice i danas igraju treću utakmicu u svojoj grupi. Ako dobiju tu utakmicu, borit će se za peto mesto, ako izgubi i nju, onda za sedam. To je u kom sportu, gde? To je u malom futbolu. A, u malom futbolu? Samo u prvenstvu, da. Da. Dobro, Atletika je u petak? Atletika je u petak u 9:00. Dolaze ekipe iz okruga, među okruga i naše ekipe iz grada. Nadam se da će i to takmičenje proteći bez problema i da ćemo dobiti pobednike tog našeg međuokružnog i gradskog takmičenja, a državno prvenstvo Atletika je u Novom Pazaru 15. maj. Da. Reci mi, su potvrdili između okruga ko obično dolaze Leskovac? Dolaze pobednici okružnih takmičenja u Leskovcu i Vranju i dolazi nam, što se tiče našeg okruga, dolazi nam osnovna škola iz Dimitrovgrada i gimnazija iz Babušnice, a sve naše škole imaju svoje ekipe.